Porodice sa četvero i više djece u Republici Srpskoj nalaze se u nezavidnom položaju, a konkretne mjere koje bi im olakšale svakodnevni život vlast još uvijek nije preduzela. Obaveza entiteta je prije svega da vodi aktivnu populacionu politiku. Ta aktivna populacijona politika vjerojatno podrazumijeva određena financijska sredstva kojima će se stimulisati rad udruženja koje okupaju majke sa četvero više djece, vjerovatno neku vrstu, ne mogu reći penzije, nego neku vrstu financijskog dodatka majkama koje rode više djece. Bez takvih aktivnosti mislim da će biti jako teško stimulisati populacionu politiku. Mi ispred udruženja Porodica sa četvoro i više djece nismo zadovoljni generalno sa odgovorom na ma kojem institucionalnom nivou, kada je u kontekstu problematika višečlanih porodica, ali i generalno, dakle, porodice kao jezgre svakog društva. Tokom prijepodneva Ivanić je prisustvovao tradicionalnom branju trave i vina Ozrenu koja se bere svake godine na praznik usjekovanje.